Majd Porobić funkciju direktora javnog komunalnog preduzeća Panonka Tuzla obavlja od augusta 2005. godine i ovo je njegov treći mandat. Odlukom Turističkog vijeća Turističke zajednice Tuzlanskog kantona u jesen 2014. godine počinje obavljati funkciju predsjednika Turističke zajednice Tuzlanskog kantona. Riječ je o, kako Porobić kaže, protokolarnoj dužnosti koja podrazumijeva vođenje Skupštine Turističke zajednice Tuzlanskog kantona i Turističkog vijeća Turističke zajednice Tuzlanskog kantona. Odlaskom direktora Turističke zajednice Tuzlanskog kantona Nedreta Fazlića u penziju, u decembru 2015. godine, Porobić počinje obavljati funkciju vršioca dužnosti direktora Turističke zajednice. Evo i po kojem osnovu. Obzirom na statut Turističke zajednice, dužnost turističke Dakle, VD, vršioca dužnosti direktora turističke zajednice, obavlja presjednik turističke zajednice, a to sam ja, do izbora novog direktora, a u ovom slučaju i do formiranje nove turističke zajednice Tuzlanskog kantona, obzirom da je u oktobru mjesecu prošle godine donešen novi zakon o turističkim zajednicama, koji podrazumijeva potpuno novu organizaciju turističke zajednice TK. Statut Turističke zajednice Tuzlanskog kantona u sklađanje sa tadašnjim zakonom o turističkim zajednicama i promicanju turizma u Federaciji Bosne i Hercegovine. Shodno tom zakonu i statutu u slučaju da se iz nekog razloga prekine mandat direktora Turističkog ureda Turističke zajednice, ovlasti po automatizmu prelaze na predsjednika Turističke zajednice do okončanja javnog poziva za imenovanje novog direktora ureda, a najduže je na period od šest mjeseci. Ističe Mirsad Gluhić, ministar trgovine turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona. Obzirom da je imenovani direktor turističkog ureda krajem 2015. godine otišao u penziju, ovlasti su prešle na presjednika turističke zajednice, to je gospodina Majda Porobića. Obzirom da je donošen, do, donešen novi zakon u turističkim zajednicama, trenutno se vode aktivnosti na izradi podzakonskih akata, ovdje mislimo na Tuzlanski kanton, i uskladživanja odredbi statuta sa novim zakonom kao i provođenje novi izbora za organe turističke zajednice, a samim tim i raspisivanje javnog konkursa za izbor voditelja turističkog ureda. Do kraja februara vlada Tuzlanskog kantona, ističe ministar Gluhić, trebala bi usvojiti odluku o novom pravilniku turističke zajednice Tuzlanskog kantona nakon čega će se krenuti u izradu novog statuta, održavanje skupštine, izbor turističkog vijeća, a potom i raspisivanje konkursa i izbor novog voditelja turističke zajednice. Sva procedura trebala bi biti okončana do kraja juna 2016. godine, kada će turistička zajednica imati novog voditelja. Do tada će funkciju voditelja obavljati Majd Porobić, koji ističe da nema dodatna primanja za obavljanje funkcije vršitelja dužnosti direktora turističke zajednice Porobić napominje da ne prima dodatnu platu isključivo platu prima kao direktor javnog komunalnog preduzeća Panonika Tuzla i mjesečnu naknadu od 300 konvertibilnih maraka za funkciju predsjednika turističke zajednice Tuzlanskog kantona